Sezona festivala u Srbiji je počela i epidemiolozi upozoravaju da se na mestima na kojima se okuplja najviše ljudi virus najlakše i prenosi. Organizatori predstojećeg Guča i Nišvila najavljuju nova pravila. Trubu i džez biće moguće slušati samo uz potvrdu o vakcinaciji, preležanom covidu ili uz negativan PCR test. Iako je u Nišu broj novozaraženih najveći u posljednja 2 meseca, na bolničko lečenje poslat je samo jedan pacijent. Epidemiolozi ocenjuju da još uvijek nije potrebno PCR testiranje za one koji se vraćaju sa odmora. Smatraju da je Exit festival bio epidemijski dobro organizovan i da taj put ovog meseca treba da slede Nišvil, Guča i Bir Fest. To znači da obavezno bude prijem onih koji su vakcinisani, oni koji imaju PCR negativan antigenski brzi test i dokaz od lekara, odnosno infektologa, da su preboleli, na primjer, do pre 3 meseca oboljenje. Na 60. saboru trubača u Guči punktovi za testiranje biće na prilasku Varošici. Ono lice koje u tom momentu ne bude imalo potvrdu da je vakcinisano, da je preležalo koronu ili negativan PCR test, moći će potpuno besplatno na putu koji vodi ka Guči da uradi antigenski test koji traje nekih otprilike 10 minuta, što će na drugom prstenu do same Guče našim redarima pokazati i mi ćemo naravno poželiti srećan dolazak i boravak u Guči. U Domu zdravlja Lučani, koji pokriva i Guču, u danima sabora dežuraće 8 redovnih i 9 vanrednih ekipa. Kažu da u toj opštini još uvek nije vakcinisano 50% stanovništva. Mi smo trenutno stigli na broj koji je 5775 vakcinisanih sa obe doze i 132 čeka drugu dozu koja će biti normalno pre sabora. Nišvil će onima koji moraju da rade test na tvrđavi subvencionisati deo troškova. S obzirom da je cena testa 900 dinara, mi smo odlučili da subvencionišemo 2/3 cene za kupce karata, znači oni će plaćati samo 300 dinara na ulazu, a oni koji imaju propusnice plaćat će 600 dinara. Nišvil, Guča i Bir Fest su veoma posjećeni festivali i održavaju se naredna 3 vikenda.